Hazbija Kalač poziva državne institucije da ispitaju slučaj reisa islamske zajednice u Crnoj Gori Rifata Fejzića, koji je za medije izjavio da je njegov potpis zloupotrijebljen za kandidaturu predsjednika stranke Pravde i pomirenja Hazbije Kalača, kao da su falsifikovani i potpisi članova njegove porodice i rodbine. On je dodao da tužilaštvo treba da ispita sve slučajeve bez odlaganja, da sumnja da je neko čitavu situaciju namjestio, pa samim tim poziva tužilaštvo da ispita i sve članove Državne izborne komisije, kao i ljude koji su radili na aplikaciji i unošenju podataka. Kalač za portal Sjever Crna Gora kaže da se oni neće baviti onim sa čime treba da se bave institucije, da mu je sada prioritet razgovor sa građanima, posebno sa Sjevera Crne Gore koji je u teškoj socijalno-ekonomskoj situaciji i od kojih će tražiti povjerenje. On očekuje veliku podršku njegovih sunarodnika, ne želi da povlači svoju kandidaturu ni zbog jednog kandidata niti vidi razlog za time. Masovna podrška Bošnjaka kandidaturi Hazbije Kalača govori da će građani bošnjačke nacionalnosti masovno glasati samo Kalača, koji je na sjeveru prepoznat kao neko ko nema ni jednu mrlju u svojoj biografiji i koji može ujediniti sve Bošnjake na sjeveru, koji se nalazi u teškoj socijalnoj situaciji i koji i dalje masovno napuštaju sjeverni region, a zašto okriljuju Bošnjačku partiju koja je u koaliciji sa DPS-om. Prema nekim saznanjima portala Sjever Crna Gora, Bošnjačka partija je svjesna da Kalač može ujediniti bošnjački narod i njegova kandidatura je ovu partiju dovela u nezgodnu situaciju jer je planirala da podrži kandidata DPS-a. Sada bi tom podrškom dovela u nezgodnu situaciju svoje glasačko tijelo koje bi se okrenulo prema kandidatu bošnjačke nacionalnosti Hazbi Kalaču kao i partiji SPP-a koju on vodi.